Dobroveče. Pratite žurnal. 25. novembar prolazi u znaku sljedećih vijesti. Nove prepiske Vesne Medenice. Kako su se čelni ljudi pravosuđa odnosili prema sudbini građana? Dinamičnih 8 mjeseci gradske uprave u Podgorici. Obilježava se Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Košarkaši Mornara igraju važan meč sa Splitom u ABA ligi. U nedjelju hladno, na sjeveru moguć snijeg, temperatura do 10 stepeni. Nekadašnja predsjednica Osnovnog suda na Cetinju, a današnja direktorica Agencije za sprečavanje korupcije Jelena Perović, svojevremeno je mimo propisa tražila i dobijala sugestije od Vesne Medenice kako da postupa u pojedinim predmetima. Navodi se u transkriptima njihovih razgovora, koji su dio jednog predmeta protiv bivše predsjednice Vrhovnog suda. Tokom 2020. godine konsultuje se sa tada šeficom pravosuđa da li nekome da odredi ili ukine pritvor, ali se izvinjava što joj u jednom slučaju nije prihvaćen sporazum o priznanju krivice. Perović obavještava i ko je konkurisao za koje pozicije u pravosuđu. Iz njihovih dopisivanja vidi se da je Perović inicirala brojne prepiske određenim predmetima, što je u pojedinim slučajevima radila i Medenica. Perović je danas vijestima saopštila da ne prihvata da bude dio medijskog cirkusa i komentariše navodne transkripte poruka, kako je kazala, čiju autentičnost niko nije potvrdio i ne može da potvrdi, a za koje postoji osnovana sumnja da su dobavljene i proslijeđene na nezakonit način. Prepiske optužene bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice sa sutkinjom Višeg suda Suzanom Ugošom i Apelacionog suda Milenkom Žižić najbolje oslikavaju kako su se čelni ljudi pravosuđa odnosili prema sudbini građana. Advokat Dragomir Miško Ćalasan kaže da ove poruke prvo dokazuju da je takozvani državni udar isceniran, ali i da nisu važili zakoni, već kako ističe ono što odluči gazda. A ko je on, svi znaju. Komentarisanje i davanje suda o prepiskama u koje crnogorska javnost danima ima uvid uz pomoć medija nije preporučljivo. Brojni advokati, čak i pojedini članovi tužilačkog savjeta, odbili su da daju izjavu, a rijetki su za to imali opravdane razloge. Takva situacija pokazuje da strah od nekadašnje predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice i bivšeg režima još postoji, tvrdi advokat Dragomir Miško Ćalasan. On ističe da ove prepiske dokazuju da je državni vrh učestvovao i režirao takozvani državni udar. Oni koji su vjerovali da je bio državni udar, sada mogu da kažu i da se izvine svim onim koji su bili žrtve ovog velikog progona. Moram da kažem, ovo je bio jedan najvećih progona posle 1948. godine, pa ne vjerujem ja da je bio ovakav progon kao što je onaj tadašnji front pretrpio. Nalogodavci i kreatori stanja u kojem je normalno da se čelni ljudi pravosuđa dopisuju i dogovaraju kršenje zakona, za Ćalasana su poznati. Sigurno da je to sam državni vrh, jer njima nije odgovarao kraj ovih izbora koji su tada održavani. Izvršioci su tajna služba. Zatim tužilac Katić apsolutno je jedan od glavnih izvođača. Specijalno državno tužilaštvo mora s posebnom pažnjom da se posveti ovom slučaju i prepiskama koje je čitala čitava Crna Gora, kaže Ćalasan, jer se ne smije, kako dodaje, dozvoliti da neko relativizuje višegodišnji progon lidera Demokratskog fronta. Ipak nema sumnje da je Vesna Medenica, naglašava Ćalasan, pokazala svoje pravo lice. Iskreno da vam kažem, mene je stid. Zbog čega? Zbog činjenice da se jedna takva ličnost nalazila na čelu prvo Vrhovnog državnog tužilaštva, pa onda Vrhovnog suda, i nije ni čudo što su odluke donošene na način kako su donošene.
Način na koji su bivša sutkinja Medenica i aktuelne Suzana Mugoša i Milenka Žižić komunicirale pokazuje da ni sami nismo svjesni na kakvom se dnu nalazi naše društvo. Nije njih interesuo zakon koliko je mene interesuje, ne znam šta se dešava na mjesecu. Vjerujte mi dobro, njih je interesovalo šta je naredio gazda, ako je gazda naredio, treba tako i tako da bude. Ipak moć Vesne Medenice nije nestala ni sada kada se protiv nje vodi postupak. Ništa ne treba čuditi, posebno kad se uzme u obzir onaj slučaj u Herceg-Novom i izjavu onog sudije iz Herceg-Novog, u kome se kaže da on nije smio čak ni da pogleda u njoj u oči koliko ga je bilo strah od nje. Glavni specijalni tužilac Vladimir Novović prema ričima Ćelasana ima potpuno odrišene ruke da procesuira sve ljude koji su učestvovali u ovim i brojnim drugim za sada nerasvjetljenim radnjama. Ipak, da bi se pravda zadovoljila, potrebno je i da Novović odustane od krivičnog gonjenja u predmetu državni udar, kaže naš sagovornik, i zaključuje da će jedino tako sebi izuzeti i sačuvati od prljavih radnji nečasnih sudija. Sudskim procesima, barem onima koji privlače pažnju javnosti, vrlo često se ne nazire kraj. Odlaganje suđenja i zakazivanje termina novog, čak i za nekoliko mjeseci, redovna su pojava u našem pravosuđu, naročito u Višem sudu, pa sudski procesi mogu trajati godinama. Najčešći razlog za odlaganje suđenja je nedolazak onih za koje zakoni nalažu da moraju biti u sudnici, okrivljeni i njihovi advokati. Ali odgovornost nije samo na njima, dio toga nose i tužioci, ali i sudije. Sudski savjet do sada nije radio analize koje bi se bavile razlozima za odlaganje suđenja, pa ne mogu govoriti o konkretnoj odgovornosti sudija, ali istu ne isključuju. Ono je negdje najviše u nadležnosti predsjednika suda, koji je dakle dužan da o tim razlozima vodi računa i jedini prema trenutnom zakonskom rješenju ovlašćen da pokrene disciplinski postupak ukoliko sudija iz nekog drugog razloga neodgovorno postupa u predmetu, odnosno odugovlači sam postupak. Kad je u pitanju odbrana sa slobode, može naravno da utiče advokat i može svaka stranka u postupku da utiče. Nemojte misliti da i tužilac ne koristi svoje mehanizme, a također i sud. U nekim situacijama imali smo i takve primjere. Moguće su, kao što vam kažem, moguće su uvijek zloupotrebe. Prostorni kapaciteti dovodi do problema sa terminima suđenja, tako Viši sud ima samo dvije sudnice, a sud je duže ogroman broj predmeta. Kadrovski kapaciteti i prostorni kapaciteti Višeg suda, pogotovo specijalnog odjeljenja i tih velikih sudnica, davno prestali da zadovoljavaju te minimalne standarde i uslove. Vi imate sad brojne predmete u kojima ima i preko 20 okrivljenih i 10 okrivljenih, od kojih su većina i u pritvoru. Znači, to vam je već kapacitet takav da svako osuđenje, minimum 50 ljudi mora da bude u sudnici. Viši sud ima samo dvije sudnice, jednu malu i jednu veliku, potpuno je ostalo nemoguće koordinirati te pretrese i te postupke. Ako pođemo samo od činjenice da 1. oktobra prosječna opterećenost sudije u Crnogorskom sudu iznosi 530,82 predmeta, jasno vam je o kakvoj astronomskoj cifri govorimo i ta cifra znatno premašuje evropske standarde. Dakle, svaki sudija u svakom trenutku mora imati u glavi sve činjenice i svaka od tih 530 i nešto predmeta i mora biti spreman da u svakom trenutku odreaguje. Složit ćete se da je to gotovo neizvodljivo. Iz sudskog savjeta kažu da godinama ukazuju na zabrinjavajuće stanje, ali i na maćehinski odnos države prema pravosuđu. Smatraju da je prisutna generalizacija svih sudija i sudova koji se posmatraju kroz određene izuzetke ili pojedince. Potrebna je izmjena trenutnih zakonskih rješenja, naročito procesnih zakona, posebno u krivičnom postupku. I vi sami kažete, pominjete dakle sale i suđenja koja se odlažu kada ne dođe recimo jedan od 30 optuženih lica. Dakle, da je on tu toga dana i da krene suđenje, možda će toga dana samo jedan od optuženih iznijeti odbranu. Dakle, prisustvo ovih 29 je prosto marginalizovano za taj dan i onda je prosto nejasno da jedan izostanak jednog optuženog mora da povlači odlaganje čitavog postupka i čitavog suđenja koje je zakazano za taj dan. Prevashodno se tiču tog organizovanog kriminala koji podrazumijeva ogroman broj okrivljenih i kompleksna krivična djela i obimne spise predmeta i mora tu po automatizmu da bude duže trajanje postupka po prirodi stvari, ali
Sve bi se to negdje ubrzalo da postoji ovi elementarni tehnički uslovi za održavanje tih suđenja u smislu broja sudija, njihovog kapaciteta, obezbijeđenih uslova, prostornih i tako dalje, tako da po meni je tu glavni fokus i tu bi trebala država da radi na izmjenama zakona podhitno. Reforma pravosuđa se posljednjih dana pominje kao nešto što je prijeko potrebno, pa stručna i laička javnost očekuje da će se prvenstveno država uhvatiti u koštac sa ovim problemom. Svaki rast plata i penzija koje nema uporište u realnom sektoru vodi novom zaduženju, smatra ekonomski analitičar Davor Dokić. On je komentarišući protivljenje Evropske komisije rastu javne potrošnje kazao kako nema ništa protiv povećanja plata i penzija, ali da ono predstavlja rizik po javne finansije. Dokić ističe da je Crna Gora danas toliko zadužena da su joj kamate bukvalno pojele dionicu autoputa od Mateševa do Andrijevice. Protivljenje Evropske komisije novom rastu plata i penzije jasan su signal da Crnu Goru može zadesiti ekonomska kriza, smatra analitičar Davor Dokić. Ističe kako Evropska komisija primjećuje ono što mi ne želimo da vidimo, a to je da na svako novo povećanje potrošnje vodi ka novom zaduženju. Potreba za otplatom duga naglo će porasti. Imamo one 2,5 milijarde famozne koje nam dolaze na otplatu. Mi smo se zadužili tada, su bile mnogo niže kamatne stope u tom trenutku tih naših zaduženja. Sad će biti mnogo veće kamatne stope i doćemo u situaciju da kamatne stope pojedu dionicu puta Mateševo-Andrijevica. Tako velike dugove, smatra Dokić, Crna Gora ne može da vrati, zbog čega će morati da ih refinansira, a svako povećanje javne potrošnje, odnosno plata i penzija, stvara veći pritisak na javne finansije. Ne možemo ovako da vodimo javne financije, jer evo preporuke, ovo su vrlo ozbiljne stvari. Imate preporuke Evropske komisije. Ako pledirate da budete član Evropske unije, onda morate da poštujete pravila koja vam ta unija nameće. A ona vam jasno kaže što da radite. Ako nećete da poslušate ljude koji vam to govore ovako, poslušajte bar ovo iz Evropske komisije. Dokić ističe da nema ništa protiv povećanja plata i penzija, ali kaže da to mora imati uporište u realnom sektoru. A naša ekonomska situacija je, kako kaže, takva da zahtijeva hitnu strategiju razvoja. U narednih 6 godina moramo da idemo 7% gore. Ako mislimo 7% mora stopa prirodnog rasta da nam bude, da budem precizan do kraja, to je kumulativno nekih 50%. Pod uslovom da ne povećavamo javnu potrošnju za jedan jedini eur. I tek onda možemo da dođemo na granicu održivosti. Nije čak ni tada sigurno da ćemo biti samoodrživi. Evropska komisija je u svom komentaru na program ekonomskih reformi za period od 2023. do 2025. godine navela da su glavni rizici za ekonomske reforme u Crnoj Gori politička nestabilnost i populističke politike koje mogu da dovedu do novih pritisaka da se troši, podrivanje održivosti javnih finansija i kreditnih uslova za buduća zaduženja u vrijeme sve većih obaveza otplate duga. Nova gradska uprava od svog formiranja aktivno radi. Za našu televiziju kazala je predsjednica Skupštine opštine Podgorica Jelena Borovinić-Bojović. Prethodnih 8 mjeseci opisuje kao dinamične i ističe da su sve aktivnosti odrađene isključivo zbog građana. Borovinić-Bojović kaže da je rad ovog saziva izuzetno vidljiv i navodi da je u kratkom periodu u pojedinim oblastima urađeno više nego u prethodnim decenijama. Iz jedne informacije biće potpuno jasno da je recimo samo za ovih 8 mjeseci održano 8 plenarnih sjednica na kojima su donijete 48 opštih akata, odluke, informacije, izvještaji i programi, 148 rešenja o imenovanju i razrešenjima, da je formiran po prvi put u Skupštini glavnog grada ženski klub. Ističe da je pojačana transparentnost, čemu svjedoče i sjednice lokalnog parlamenta koje su otvorene za javnost, mogućnost da građani svakodnevno komuniciraju sa predstavnicima lokalne uprave i dodaje da parlament glavnog grada danas njeguje i baštini suštinsku demokratiju. Svako ima pravo da kaže šta misli, šta želi, što moram da kažem nije bilo slučaj u prethodnim sazivima Skupštine. Mi svi znamo da su veoma često predlozi opozicije ostajali neprihvaćeni, nisu se čak često ni stavljali na dnevni red, što, kao što znate, sada uopšte nije slučaj. Veliku pažnju javnosti izazvala su nova zapošljavanja u glavnom gradu. Međutim, predsjednica Skupštine kaže da su ugovori o dijelu potpisani sa željom i namjerom da se unaprijedi funkcionisanje grada, te da optužbe nisu utemeljene niti dobronamjerne.
Problem sa kojim se gradska uprava suočava jesu bolovanja, a Borovinić-Bojović objašnjava da određeni broj zaposlenih godinama ne dolazi na posao. Zamislite vi kada vi treba da vodite neku službu ili neki separat, a vama je recimo nekolicina zaposlenih na bolovanju godinama. Pa neko mora to da radi. Neko mora da preuzme taj posao ako želimo da ostvarimo određeni benefit i rezultat. Evo samo iz tog ugla ako govorimo i gledamo, dovoljno je da se razumije zašto je bilo neophodno da neki ljudi budu zaposleni. Naravno, ti ljudi nisu zaposleni na mjestima koja po sistematizaciji već postoje, nego su zaposleni na mjestima koja po sistematizaciji ne postoje, ali će svakako svaka sistematizacija biti detaljno analizirana. Uprkos nasleđenim problemima, Borovinić-Bojović objašnjava da vlast u Podgorici funkcioniše dobro, te da zajedno donose sve važne odluke. Meni se čini da je generalno saradnja među partijama, kada je u pitanju bar parlament glavnog grada, prilično na zavidnom nivou i da zaista nema razloga da neko bude nezadovoljan ili da neko prosto se osjeća ugroženo, jer se svi zajednički trudimo da nekako svi jednako možemo da imamo prostor za rad i da svi možemo da sve ono što je konstruktivno zajednički iznesemo na najbolji mogući način. U narednom periodu planirane su brojne aktivnosti, a naša sagovornica poziva građane da budu aktivni učesnici u kreiranju boljeg života u glavnom gradu. U Crnoj Gori je u porastu broj slučajeva nasilja u porodici i nasilja nad ženama, saopšteno iz Institucije zaštitnika ljudskih prava i sloboda. Zabrinjava ih opseg prisustva nasilja nad ženama, a posebno slučajevi ubistva u partnerskom nasilju. Iz Kancelarije ombudsmana saopšteno je da danas, kada se obilježava Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, počinje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović kazuje da je ovo dan kada je neophodno iskazati snažnu podršku svim ženama žrtvama nasilja. Potrebno je pokrenuti pitanje odgovornosti čitavog društva da prepozna nasilje i adekvatno reaguje na njega. Jednako je važno izgraditi okruženje koje će ženama pružiti sigurnost, podršku, empatiju, kako porodice, tako i cijelog društva, navodi Milatović u objavi na platformi X. Čućemo i ostale vesti. Sudija Osnovnog suda u Podgorici odredio je pritvor osumnjičenom poljoprivrednom inspektoru Gojku Baboviću zbog osnovane sumnje da je izvršio krivično djelo zloupotreba položaja. Kako se navodi, kako je u daljem toku postupka potrebno saslušati više svjedoka zaposlenih u Ministarstvu poljoprivrede i šumarstva sa kojima je osumnjičeni Babović u gotovo svakodnevnoj poslovnoj komunikaciji, kao i one sa kojima posredno sarađuje, to je sud našao da postoje okolnosti koje ukazuju da će osumnjičeni boravkom na slobodi ometati postupak uticajem na svjedoke, a sve kako bi na taj način potkrijepio navode svoje odbrane u kojoj negira izvršenje krivičnog dijela. Potpredsjednik vlade Crne Gore za bezbjednost, unutrašnju politiku, evropske i vanjske poslove Aleksa Bečić sastao se s ambasadorom Bosne i Hercegovine u Crnoj Gori, Branimirom Jukićem. Dobri susjedski odnosi ove dvije zemlje oduvijek su bili primjer istinskih, tradicionalnih i snažnih veza, a tome u prilog govori, na primjer, i činjenica da Bosna i Hercegovina jedini potpisani i ratifikovani sporazum o granicama ima upravo sa Crnom Gorom, saopšteno je tokom sastanka. Reforma medijskih zakona visoko je u agendi vlade Crne Gore, a cilj je stvoriti povoljan ambijent za razvoj nezavisnosti, slobode medija kao i profesionalne odgovornosti po uzoru na zemlje Evropske unije, poručila je ministarka kulture i medija Tamara Vujović nakon sastanka sa predstavnikom delegacije Evropske unije Michaelom Millerom. Miller je naglasio da Crna Gora treba da se fokusira na ključne reforme vladavine prava, uključujući oblast slobode izražavanja, naročito u pogledu ispunjavanja privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24, što bi predstavljalo veliku prekretnicu na putu pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Voda sa podgoričkog izvorišta Mareza još uvijek nije za piće, saopšteno iz vodovode i kanalizacije. Današnji rezultati fizičko-hemijskih analiza vode sa izvorišta Mareza pokazuju blago povećanu mutnoću vode. Preporučuje se da stanovništvo, a naročito djeca, trudnice, stari i stanovništvo sa oslabljenim imunim sistemom prokuvaju vodu prije upotrebe ili koriste bezbjedne alternative, to jest vodu iz kontrolisanih izvora vodosnadbijevanja, navode iz vodovoda. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. U Podgorici je održan šahovski turnir. Domaći fudbalski šampionat u nedjelju. Derbi je u Nikšiću, Sutjeska dočekuje Dečić.
Danas je u biblioteci Radosav Ljumović održan šahovski turnir u organizaciji kluba Dijagonale. Predsjednica kluba Radmila Milošević saopštila je da je turnir takmičarskog karaktera, ali također fokus je na zabavi i druženju. Jedan od trenera ističe da je bavljenje šahom zdravo, ali da ipak nije lako kako se čini. Centar za razvoj šaha Dijagonale broji 100 članova, dok polaznika ima oko 80, kaže predsjednica ovog šakovskog kluba Radmila Milošević. Ona dodaje da je povod za današnji turnir rođendan centra. Centar za razvoj šaha Dijagonale zapravo slavi rođendan. To je prvo nastalo, pa u okviru centra škola. Znači, centar slavi 20 godina postojanja, klub škola 18, a klub šahovski 17. To je tako sa tim redom nastajalo, tako da eto, već ulazimo u ozbiljne jubileje. Današnji turnir zamišljen je tako da učestvuju samo članovi šahovskog kluba Dijagonale, navodi naša sagovornica. Da se malo podružimo, da djeca malo poigraju, eto, imali smo tu neku malu zakusku i tako, neko malo otvaranje. I koje su sve kategorije? Pa i 8, 10, 12, 14, 16, 18 godina i odrasli, svi preko 18. Jana Katnić šahom se bavi od svoje 6. godine i do sada je postigla velike uspjehe. Kaže da se nije pokajala i preporučuje svima da se oprobaju u ovom sportu. Više puta sam osvojila prvo mjesto na državnim takmičenjima, također trenutno sam treća ove godine. Milošević ističe da bavljenje šahom može samo pozitivno da utiče na sve aspekte čovjekove ličnosti. Da ga vaspita u vrlo pravilnom pravcu, da ga usmjeri. Jer vas uči i strpljenju i koncentraciji i dobru memoriju razvija i tako dalje. Znači kombinatoriku, logiku, analitiku. Jedan od trenera u ovom šahovskom klubu, Stjepan Krstonijević, koji je počeo šahom da se bavi u svojoj 7. godini, također je zabilježio velike uspjehe u ovom sportu, kako na domaćim, tako i na međunarodnim takmičenjima. On pojašnjava da je bavljenje šahom značajno za mlade ljude. Za razvoj njihovi mentalni, kako i psihički, tako i fizički, šah je izuzetno težak sport, iako mnogi misle da je to samo da se sjedi, ali mnogo treba, evo ja kao neko koji ima iskustva u ovom sportu, kažem da treba mnogo biti fizički, jak i psihički da bi izdržao partiju, jer dešava se da mečevi traju i preko 5 sati. Naši sagovornici saglasni su u tome da je šah zdrav sport, preporučili za djecu i mlade ljude uopšte i pozivaju sve da se pridruže njihovom klubu koji baštini tradiciju i dobre rezultate. Države Zapadnog Balkana će naredne sedmice u Skoplju potpisati deklaraciju o zajedničkoj borbi protiv korupcije. To je najavio ministar spoljnih poslova Sjeverne Makedonije, Bujar Osmani, koji je također i predsjedavajući Organizacije za evropsku bezbjednost i saradnju. On je istakao da će ministri spoljnih poslova zemalja Zapadnog Balkana potpisati sporazum koji će obuhvatiti zajedničku borbu protiv korupcije sa fokusom na konfiskaciji imovine i upotrebu digitalizacije. Deklaracija će biti potpisana u okviru samita ministara OEBS-a koji se održava od 30. novembra do 1. decembra. Slušamo i ostale vijesti sa međunarodne scene. 50. dan je rata između izraelske vojske i Hamasa. Drugog dana primirja vlasti Izraela čekaju da Hamas oslobodi sljedeću grupu talaca koje drže u Gazi. Prema pisanju izraelskih medija na listi koja je dostavljena izraelskim vlastima, na spisku se ponovo nalazi 13 imena. Posjećamo da je u petak također oslobođeno 13 izraelskih talaca i to 9 žena i 4 djece. Izrael je sa druge strane oslobodio 39 palestinskih žena i tinejdžera. Mimo dogovora koji su uz posredovanje Katara postigle dvije strane, iz Gaze je oslobođeno i 10 tajlandskih državljana kao i jedan Filipinac. Kineska vojska saopštila je da je američki razarač Hopper ušao u kineske teritorijalne vode bez odobrenja tamošnjih vlasti. Kineska vojska rasporedila je svoje snage da prate, nadgledaju i opomenu brod. Vlasti u Pekingu navode da incident dokazuje da su Sjedinjene Američke Države otvoreni kreator bezbjedonosnog rizika u Južnom Kineskom moru. Kina je prije nekoliko dana optužila Filipine da angažuju strane snage za patroliranje Južnim Kineskim morem, aludirajući na patrole koje zajednički sprovode filipinske i američke snage.
Geert Wilders, takozvani desničarski kandidat koji je osvojio najviše glasova na izborima u Holandiji, moraće da ublaži svoje ideje poput zabrane Kurana, napuštanja Evropske unije i potpune obustave vojne pomoći Ukrajini, ukoliko želi da formira vladu. Ako želi da postane premijer, moraće da ubijedi potencijalne koalicione partnere da je spreman na kompromis oko ovih pitanja. Potrebna mu je podrška najmanje dvije umjerene partije da bi došao do potrebne većine od 76 mjesta u parlamentu. Mnogo toga će zavisiti od spremnosti konzervativne narodne partije za slobodu i demokratiju odlazećeg premijera Marka Rutea i centrističke stranke Novi socijalni sporazum. Košarkaši budućnosti Voli počeli su meč sa CD Vita Olimpijom u ABA ligi. Derbi je to kola koji se igra u Morači, a druga podgorička ekipa SC Derbi na parket će u nedelju. Studenti igraju u Železniku protiv FMP-a. Pokušat će da upišu peti trijumf u sezoni na trenerskom debiju Dejana Jakarte. Utakmica počinje u 17 sati. A dva sata kasnije u Topolici Mornar Barsko Zlato igra jedan od bitnijih mečeva sezone. Barani dočekuju Split, direktno konkurenta u borbi za opstanak. Teško je reći za duel devetog kola bilo kog takmičenja da je najbitniji u sezoni, ali takav prefiks sigurno ima susret Mornara protiv Splita. Obje ekipe su na po samo jednoj pobjedi nakon 8 mečeva i jasno je šta bi značila pobjeda za Barane u Topolici. U trenersku karijeru pamtim po jednoj izreci, ovo je najvažnija i tako čitav život. Međutim, stvarno utakmica za nas mnogo bitna, kako za nas, tako i za protivnika. Jednostavno mi nemamo izbora, moramo ići na pobjedu. Mornar je imao i nekoliko kadrovskih promjena od početka sezone. Raskinute su saradnje sa Mavijenom, Johnsonom i Boykinsom. Nedavno je došao Luis, a ABA ligaški debi mogao bi da ima Tevijan Dan Martin, playmaker koji je stigao iz francuskog Roana. Očekujem pobjedu. Vidjeli smo protiv Zvezde da napredujemo kako je meč odmicao. Rekao bih da smo naučili dosta. Moramo da igramo timski. Vjerujem u saigrače i da će biti dobar meč za nas. Duel u Topolici počinje u 19 sati. Još jedan poraz Chicago. Toronto je savladao Bulls 121-108. Nikola Vučević ubacio je 9 poena uz 8 skokova i 5 asistencija. Chicago je izgubio posljednjih 6 od 7 mečeva i trenutno je 13. na istoku. Baskonija Duška Ivanovića je poražena od Monaka 77-75 u Euroligi. Prvi je to poraz za crnogorskog trenera u elitnom takmičenju od kad se vratio u španski tim. Izgubili su i Crvena zvezda i Partizan. Crveno-bijeli ubjedljivo od Olimpije Milano 93-71, a Partizan u tijesnoj završnici od Efesa 100:94. U nedjelju se igraju mečevi 17. kola Meridian Bet fudbalske lige. Derbi je u Nikšiću gdje Sutjeska dočekuje prvoplasirani Dečić. Nikšićani traže trijumf kojim bi se uključili u borbu za vrh tabele, a tim iz Tuzi ostanak na prvoj poziciji. Budućnost će dočekati Mornar. U ostalim utakmicama igraju Arsenal Mladost, Jezero Rudar, Jedinstvo Petrovac. U nedelju oblačno sa snijegom bit će u sjevernim, istočnim i jugoistočnim predjelima, dok se pljuskovi sa grmljavinom očekuju na jugu i istoku Mediterana. U ostalim predjelima bit će suvo. Najhladnije bit će na sjeveru i istoku Evrope, temperature od -7 do 11 stepeni, a najtoplije bit će na istoku Mediterana preko 15 stepeni Celzijusa. Na Balkanskom poluostrvu u nedjelju u kontinentalnim i u istočnim predjelima očekuje se snijeg. Na jugu i sjeverozapadu poluostrva i u oblasti Jadrana očekuje se sunčano vrijeme. Maksimalna temperatura do 8 stepeni Celzijusa na jugu Balkana. Na jugu Crne Gore u nedjelju sunčano i hladno. Na sjeveru će biti veoma hladno uz provejavanje snijega. Duvaće jak sjeverni vjetar krajem dana u slabljenju. Jutarnja temperatura od -10 do 4 stepena, maksimalna dnevna od -5 do 10 stepeni Celzijusa. U Podgorici u nedjelju sunčano i hladno. Duvaće jak sjeverni vjetar krajem dana u slabljenju. Jutarnja temperatura 2 stepena, maksimalna dnevna 8 stepeni Celzijusa. We'll be right back.
Ostanite uz Prvu. Od 20 sati gledajte Slobodnu zonu. Gost emisije je predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić. Želimo vam ugodno večer.